Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite InfoPlus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost InfoPlusa je politički analitičar Predrag Kalezić. Ovo su vijesti danas za 9. avgust. Predsjednik Crne Gore završio konsultacije o mandataru za sastav vlade. Crna Gora i dalje bez strategije za borbu protiv siromaštva. Vlade Crne Gore i Srbije za dogovor o sudbini instituta dr. Simo Milošević. I sjutra pretežno sunčano i toplo. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović razgovarao je sa predstavnicima Ujedinjene Crne Gore, Albanske alternative i Demokratskog saveza Albanaca. Završio je formalne konsultacije o izboru mandatara za formiranje 44. vlade. Predsjednik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović saopštio je nakon konsultacije kod Milatovića da lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić ima njihovu podršku da bude mandatar, a da li će glasati za vladu zavisi od sastava. Zahvalili smo se predsjedniku što je uveo novu praksu da pozove i male i velike na razgovore o novoj vladi. Precizno smo se izjasnili, bili smo na listi pokreta Evropa Sad. Borili smo se da naša lista napravi što bolji rezultat i da Spajić bude mandatar. On ima našu podršku. Da li ćemo glasati sutra za vladu? To zavisi od sastava vlade. Voljeli bismo da damo podršku vladi za koju se nadamo da će podržavati 49 poslanika, rekao je Danilović. Podršku Spajiću dao je predsjednik Albanskog foruma Nik Đeljošaj. On je kazao da je njihov partner svako ko ima jasan stav, kao kako je rekao predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Mislim da možemo da dođemo do mandatara koji će ovu zemlju voditi ka evropskim vrijednostima. Opredijeljeni smo za principe, razvoj i da vodimo Crnu Goru ka evroatlantskim integracijama, kazao je Đeljošaj, dodajući da poštuju volju građana Crne Gore. Današnjim sastancima Milatović je završio konsultaciju u izboru mandatara za sastav nove vlade, koja je započeo 31. jula. Većina parlamentarnih stranaka saopštila je da je za njih prihvatljivo da mandat za sastav nove vlade pripadne lideru pokreta Evropa Sad Milojku Spajiću, kao i to da je Crnoj Gori potrebna stabilna i proevropska vlada. A gost InfoPlusa je politički analitičar Predrag Kalezić. Gospodine Kaleziću, dobar dan i dobrodošli u InfoPlus. Dobar dan, pozdrav za vas i vaše gledalce. Evo, završene su konsultacije predsjednika države Jakova Milatovića sa predstavnicima parlamentarnih strana kao mandataru za sastav nove vlade. Negdje se očekuje i da će on biti povjeren lideru pokreta Evropa Sad Milojku Spajiću. Da li očekujete to i vi ili možda postoji neka druga opcija? Pa evo, kao što ste i vi rekli, ali kao što cjelokupna javnost Crne Gore percipira na osnovu završenog ovog kruga konsultacija kod predsjednika gospodina Jakova Milatovića, moglo bi se reći da su dvije stvari, da kažemo, relativno izvjesne, a to je da će ovaj mandat za sastav nove vlade najvjerojatnije dobiti gospodin Spajić, jer je to otprilike, da kažemo, decidno iskazana volja najvećeg broja političkih subjekata koji su bili na konsultacijama kod gospodina Milatovića i jednostavno maltene su svi izrazili spremnost da podrže gospodina Spajića za mandatara. Neki od njih su imali neke, da kažem, dodatne uslove, ali u suštini prevladava stav da je gospodin Spajić i prirodno neko ko je kao predvodnik najvećeg subjekta i prirodno kandidat za mandatara. Ona druga stvar što je, da kažemo, opet sa druge strane nije izvjesna, to je jednostavno konfiguracija buduće vlade, da li će to biti vlada od 41, 2, 3 ili će se ići na neku stabilnu većinu, ali to ćemo već vidjeti detaljnije u procesu koji je iza nas, koji će krenuti onog trenutka kad saznamo ime mandatara. Skoro je tačno 2 mjeseca od vanrednih parlamentarnih izbora, još uvijek nemamo ni mandatara, a ni vlada čini se da je na nekom dugom štapu. Očekujete li da će taj proces biti brzo završen ili da će se odugovlačiti? Pa, nakon 30. avgusta, da kažem, to političko polje postalo je raznovrsnije i dinamičnije. Više se nikad u Crnoj Gori neće tako lako sastaviti vlada, to vam govori. U prilog tome idu i izjave koje imam ovih dana od strane političkih subjekata. Znači, računam i mislim da veliki broj političkih subjekata je izuzetno zainteresovan za učešće u ovoj vladi. Kažem, to je, kažem, neka vlada koja dolazi nakon eliminacije gospodina Đukanovića iz političkog polja i jednostavno
dosta političkih subjekata ima interes da se nađe upravo u ovoj vladi i pokaže jednostavno da Crna Gora može da se vodi na drugačiji način. Ono što je teško sada reći u ovom momentu, a to je koliko će sad ti razgovori o konfiguraciji vlade trajati. I ja sam isto tu na fonu da veliki broj političkih subjekata taktički oprezno pristupa ovom procesu, tako da je moguće da se i neka koncepcija vlade sazna tek u nekim završnim fazama kompletnog procesa koji će gospodin Spajić imati pred sobom. A šta je po vašem mišljenju recept za stabilnu izvršnu vlast? Pa ja sam na nekom praktičnom fonu, da nema tu neke komplikovane pozicije u suštini. Gospodin Spajić ima jasno definisane šine po kojima treba da ide. Na jednoj strani je politički iskazana volja na izborima 11. juna, kojim je potvrđena velika avgustovska pobjeda koja je bila 30. augusta 2020. godine, a na drugoj strani su principi koje je usvojila Evropa sad i koji su ponuđeni političkim subjektima na izjašnjavanje koji učestvuju u vladi. Mislim da je situacija sasvim zdrava i zrela i treba postupiti mudro, kao što reče danas gospodin Đeljošaj, svaki onaj koji iskaže javni stav o prihvatanju predloženih principa i prihvatanje procesa pridruživanja Evropskoj uniji, a vodeći računa o iskazanoj volji građana na izborima, svaki taj je poželjan kao partner u razgovorima za buduću vladu. Tako da treba se u tim okvirima kretati i gospodin Spajić treba da ide na formiranje jake i stabilne vlade. Paralelno sa formalnim konsultacijama o mandataru održavaju se i one neformalne. Recite nam za kraj, očekujete li da koalicija za budućnost Crne Gore bude dio nove vlade i šta bi to značilo? Pa prvi put u crnogorskom političkom polju onaj ko malo subtilnije percipira dešavanja, može se nazrijeti percepcija da kako u unutrašnjem političkom prostoru, tako i sa analize razmišljanja međunarodne determinante, svi politički faktori u Crnoj Gori, sem DPS-a, su na neki način dobrodošli u novu vladu. Sa zadovoljstvo pojedinima od njih u političkom spektru može da bude stvar ukusa, ali prepreka i zapreka koje su do sada bile više nema. Naročito ako se sagleda i neki možda širi, čak regionalni kontekst, onda nije nemoguće da se koalicija za budućnost Crne Gore nađe u novoj vladi, što bi doprinijelo stabilnosti te vlade i jednostavno na neki način sublimiralo iskazanu volju građana da se potvrdi vrijednost i pobjeda avgustovske većine još od izbora 30. augusta. Gospodine Kaleziću, hvala vam što ste bili gosti InfoPlus. Hvala vama, pozdrav. InfoPlus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Univerzitetski profesor i politički analitičar Srđan Vukadinović smatra da bi lideru pokreta Evropa Sad, Milojku Spajiću, najsigurnije bilo da formira vladu s tri politička subjekta, kao i to da resore treba podijeliti shodno rezultatima izbora. Spajić mora da formira vladu brzo i efikasno sa pokretom Evropa Sad, koalicijom za budućnost Crne Gore i demokratama. Ako pak bude insistirao na dvotrećinskoj vladi, ona će biti puno nestabilnija, kazao je Vukadinović. On zaključuje da bez koalicije za budućnost Crne Gore nema stabilne vlade. Od 17 članova vlade u tehničkom mandatu, njih 10 nije dalo saglasnost da Agencija za sprečavanje korupcije pristupi podacima na njihovim računima bankarskih i drugih finansijskih institucija. Ipak, podaci iz imovinskih izvještaja koji su predati ove godine pokazuju da je 10 ministara sa supružnicima i članovima porodice prijavilo da posjeduju ušteđevinu od preko 314.000 eura. Najveću ušteđevinu ima potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede Vladimir Joković, koji je naveo da na računima ima 82.500 eura, a on je među onima koji su dali saglasnost da im se kontroliše stanje u bankama. Crna Gora je već duži niz godina bez preciznih podataka o broju siromašnih, kao i bez strategije za borbu protiv siromaštva. Upozoravaju iz Fondacije Banka hrane povodom 9. avgusta, Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva.
Iz Fondacije Banka hrane navode da je Crna Gora, iako ima svega 620.000 stanovnika i sistem socijalnog kartona, već duži niz godina bez preciznih podataka o broju siromašnih. Nemamo precizan podatak o broju osoba koje ne mogu da se prehrane, kupe zdravu hranu djeci, nemaju adekvatno stanovanje, pristup osnovnoj infrastrukturi i servisima kao što su voda, grijanje, sanitarije i struja, kao ni broj onih koji žive u nebezbjednim stanovima, ali ni broj beskućnika, kazali su iz te fondacije. Oni dodaju da država, uprkos podacima međunarodnih organizacija, da se u riziku od siromaštva nalazi svako treće dijete, odnosno svaka četvrta odrasla osoba, nije ni do danas usvojila strategiju za borbu protiv siromaštva, niti je njeno sačinjavanje planirano. Iz Banke hrane navode da je došlo do pogoršanja mjesta Crne Gore na svjetskom indeksu bijede. Crna Gora među 157 zemalja nalazi se na 34. mjestu s indeksom 52,6, a kao glavni razlog za ovako lošu poziciju ili problem koji vlada u našoj državi navodi se nezaposlenost. Ovo je vrlo loš rezultat s obzirom na to da je Crna Gora na listi za 2021. godinu bila na 64. poziciji sa indeksom 19, navodi se u saopštenju. Prag rizika od siromaštva u Crnoj Gori u prošloj godini po Monstatu za mjesec dana je za jednu osobu 189 eura, a za četvoročlanu porodicu sa dvoje djece mlađe od 14 godina skoro 400 eura. Koliko su minimalne potrebe porodice i to bez uračunate rente, pokazuje na minimalna potrošačka korpa koja premašuje 800 eura. Iz Fondacije Banka hrane zaključuju da je nužno unapređenje sistema minimalnih naknada, socijalne pomoći, ne samo zbog poboljšanja situacije najsiromašnijih, nego sa aspekta izgradnje socijalno pravednijeg društva. Budva je spremno dočekala ljetnju turističku sezonu, pa su hotelski kapaciteti popunjeni, a slično je i u privatnom smještaju. Prijestonica crnogorskog turizma i ove godine nudi brojne sadržaje za sve kategorije gostiju. Od 42.000 turista koji trenutno borave u Budvi, oko 17.000 gostiju boravi u budvanskim hotelima, kazala je predstavnica turističke organizacije Budve Tijana Kotarac. Ovo je onaj period kada su uglavnom svi kapaciteti popunjeni, posebno u hotelima. Oko 17.000 gostiju je u budvanskim hotelima i to je na nivou maksimalne popunjenosti, što znači da bi trebalo sigurno u budućnosti razmišljati o tome da se prošire hotelski kapaciteti, a naravno mislim da će tome doprinijeti između ostalog i naši sugrađani koji već grade i prave male porodične hotele koji su negdje i budućnost Budve i čitave budvanske rivijere. Kotarac je napomenula da posljednjih dana rade procjene jer, kako je istakla, pored prijavljenih gostiju ima i onih koji to nisu. S obzirom na to da imamo oko 35.000 registrovanih ležajeva, a oko 17.000 stambenih jedinica, to jest uslovnih ležajeva, 70.000 koji plaćaju turističku taksu, onda moramo pretpostaviti da jedan broj ljudi se trenutno nalazi u tom nerezidencijalnom smještaju i da oni ne plaćaju boravišnu taksu. Možda su prijavljeni u sopstvenim stanovima, ali dakle neki podatak kojim sada baratamo u ovom periodu godine je oko 60 do 65.000 turista. Kotarac smatra da bi moglo biti bolje u privatnim smještajima jer, kako saznaje od udruženja privatnih izdavalaca, sezona nije na nivou koji su očekivali, te istakla nedavno pokrenutu kampanju Ask Me, koja će turistima na Budvanskoj rivijeri olakšati boravak. Mladi ljudi, uglavnom koji govore strane jezike, imaju kompletnu opremu, majicu, kačkete i tako dalje, šeširiće, na kojima piše Ask Me na određenom jeziku koji oni govore, tako da već primjećujemo danima kako su veoma zadovoljni svojim radom na terenu. U Budvanskoj rivijeri, najvećoj hotelskoj grupaciji u Crnoj Gori, zadovoljni su dosadašnjim rezultatima ljetnje sezone. Portparolka te grupacije Jelena Kaluđerović kazala je da su 1656 smještajnih jedinica u njihovim hotelima popunjeni i dodala da su jako zadovoljni tokom samog špica sezone. O tome u prilog govore i financijski pokazatelji. Evo da kažem da smo za prvih 7 mjeseci, dakle, ostvarili 94% veći prihod u odnosu na 2022. godinu, što je nekih 6 miliona više, a kada je u pitanju, dakle, poređenje sa 2019. godinom, imamo, dakle, rast prihoda za 22%, odnosno za nekih 2,3 miliona. A evo šta turisti kažu o Budvi.
Ćao, iz Londona smo. Uživamo ovdje, vruće i sunčano u poređenju sa vremenom u Velikoj Britaniji. Jako je zabavno i lijepo. Ja sam iz Brooklyna, New York. Nije mi prvi put ovdje, bila sam i prije. Volim ovo mjesto. Iz Beograda i ovaj drugi put da smo ovdje. I mislim, lepo je, baš je super. Prošle godine je bila dosta hladnija voda, a sad je baš topla. Prelijepo je zelenilo i veoma jeftino, što je veoma iznenađujuće. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Vlade Crne Gore i Srbije će u najkraćem mogućem roku dogovoriti način i dinamiku rješavanja uzajamnih otvorenih pitanja kako bi se umanjile ukupne obaveze instituta dr. Simo Milošević i otklonila najveća prijetnja uvođenja stečaja. To je saopšteno nakon sastanka ministra financija Aleksandra Damjanovića sa srbijanskim kolegom Sinišom Malim u Beogradu. Imajući u vidu da se radi o pravosnažnoj sudskoj presudi koja je izvršna i koja je obaveza Crne Gore, razgovarano je o modelu izmirenja duga po pomenutoj sudskoj presudi, uz istovremeno rješavanje pitanja neizmirene obaveze Srbije prema Crnoj Gori za staru deviznu štednju. Dogovoreno je da se, kako bi se izbjegla eventualna blokada instituta, a time i gotovo izvjestan stečaj, u najkraćem mogućem roku između dvije vlade dogovori način i dinamika rješavanja ta dva pitanja, navodi se u saopštenju. Prodaja udžbenika za učenike srednjih škola počeće 20. avgusta, saopštio Dušan Petričević iz Zavoda za udžbenike. Za srednju školu udžbenici nijesu besplatni i cijene se kreću od 105 eura za prvi razred gimnazije, za drugi i treći 88 eura i za četvrti 83 eura. Ima i novih udžbenika, to su sociologije za treći razred gimnazije i za srednju stručnu školu čitanka, tako da će biti i nekih malih korekcija u cijenama, saopštio Petričević. Policija podnijela krivičnu prijavu protiv bivšeg predsjednika odbora direktora Željezara Nikšić Marka Perunovića zbog sumnje da je neovlašteno iskoristio 19.000 eura sa službene kartice, saopšteno je iz uprave policije. Perunović je podnio ostavku na tu funkciju odmah nakon što je objavljeno da je službenu karticu koristio za privatna plaćanja, iako je odmah nadoknadio novac. U Crnoj Gori je prošle godine pozitivan prirodni priraštaj zabilježen u samo 7 od 24 opštine, pokazala je analiza Centra za demokratsku tranziciju društva statističara i demografa. Kako je saopšteno iz CDT-a, prošle godine je pozitivan prirodni priraštaj zabilježen u Podgorici, gdje je bilo 797 više rođenih nego umrlih, a slijede Budva sa 142, Rože sa 119, Tivac sa 69, Tuzi sa 40, Plav sa 18 i Ulcin sa 5. Iz te nevladine organizacije kazali su da je smanjenje stope nataliteta u Crnoj Gori uslovljeno različitim faktorima, prije svega biološkim i ekonomskim. Teška nesreća dogodila se danas oko 11 časova kod željezničke stanice Mojanović u Zeti kada se maloljetnik star 17 godina popeo na vagon jednog od parkiranih vozova kako bi se fotografisao. Mlađić je dobio teške tjelesne povrede opasne po život, nakon čega je transportovan u klinički centar u Podgorici. Od početka ove godine oglašeno je više od 19.000 slobodnih radnih mjesta i to 16.48.000 na određeno i 2.88.000 na neodređeno, navodi se u izvještaju Zavoda za zapošljavanje. To je 1.500 više nego u istom periodu prošle godine, dok je u toku cijele 2022. izdato gotovo 28.000 oglasa za zapošljavanje. Nezaposleno na kraju jula u Crnoj Gori bilo je 38.700 građana, odnosno 5.73.000 manje u istom periodu prošle godine, dok je posao od početka 2023. preko Zavoda za zapošljavanje našlo više od 10.000 osoba. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da je pismo dijela evropskih i američkih parlamentaraca suštinski pismo protiv Srbije i da je to samo još jedan očajnički pokušaj onih ljudi koji svakodnevno pokušavaju da izazovu sukobe. Vučić je kazao da ga pismo u kojem se traži da Vašington i Brisel preispitaju politiku prema Srbiji nije nešto naročito uznemirilo. Kriv sam što pomažem narodu Republici Srpskoj. Sve kao lutkar povlačim poteze, na povodcu držim razne političare i sve druge. Isto tako Bog zna šta radim sa Srbima u Crnoj Gori želeći da istaknem njihovu tešku poziciju. Na Kosovu i Metohiji pre svega pravim probleme pošto ne priznajem nezavisnost Kosova. Samo da kažete ljudima o čemu se radi. Jer postoje mediji u našoj zemlji koji hoće da kažu da je to pismo protiv Vučića. Ono je samo formalno naslovljeno na mene. A suštinski protiv Srbije.
Vučić je naveo da je jasna pozadina napada dijela zvaničnika Zapada na aktualnu vlast u Srbiji. Zato što oni kažu da bi onaj bio dobar onaj u Srbiji koji bi priznao nezavisnost Kosova. A ja sam kriv zato što ne priznajem nezavisnost Kosova i time izazivam nestabilnost u regionu i pravim probleme. Izazivam nestabilnost u regionu jer se zalažem za prava srpskog naroda u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Isto i u Crnoj Gori. To je moja krivica. Ja sam ponosan na tu krivicu i ponosan sam kada me napadaju Ališa Kerns, Bob Menendez ili Titus i Torres. Predsjednik Srbije je kazao da ne očekuje da Ukrajina prizna nezavisnost Kosova jer bi to Kijevu donijelo veliku političku štetu. Jer zamislite da Ukrajina prizna nezavisno Kosovo. U jednom danu je izgubila sve što je imala u svojim rukama. Kompletan politički kredibilitet, sve gubi u jednom danu. Uopšte ne pričamo o odnosima sa Srbijom. Pa kako posle toga Ukrajina danas može da kaže da se drži međunarodnog javnog prava, povelje Ujedinjenih nacija? Pa kako posle toga može da kaže? Ne može. Taj adut, uveren sam, Zelenski neće da baci iz svojih ruku. Vučić je najavio velika ulaganja u razvojne projekte, prije svega autoputeve, bolnice i škole, što će doprinijeti daljem ubrzanom ekonomskom razvoju Srbije. U narednom prilogu pogledajte najvažnije vijesti sa međunarodne scene. Rat u Ukrajini ušao je u 532. dan. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su spriječili pokušaj Kijeva da dronovima napadne objekte u Moskovskoj oblasti, te da je protivvazdušna odbrana uništila dva drona. Ishod oružanog sukoba u Ukrajini odredit će spoljne političke snage, a ne Kijev, smatra komentator CNN-a Steven Collinson. Jedna od glavnih tragedija Ukrajine, koja izvodi vrlo važnu ofanzivu, koja još nije opravdala ni njihova ni zapadna očekivanja, jeste to što ne može sama da odlučuje svoju sudbinu, piše Collinson. On ukazuje da Kijev zavisi od velikih zaliha oružja sa zapada, a također napominje važnu ulogu koju će ruski predsjednik Vladimir Putin igrati u okončanju sukoba. Varšava planira da formira poljsko-ukrajinsku jedinicu, navodno zbog bezbjednosti, a u stvari radi okupacije zapadne Ukrajine, izjavio je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Poljska je postala glavno oruđe američke antiruske politike. Ona izražava namjeru da izgradi najmoćniju armiju u Europi i s tim u vezi Varšava je počela da kupuje ogromne količine naoružanja od SAD-a, Velike Britanije i Južne Koreje, rekao je Šojgu na sastanku kolegijuma Ministarstva odbrane Rusije. Ruske jedinice spriječile su 6 pokušaja ukrajinskih snaga da probiju liniju fronta u Donbau, a tom prilikom likvidirano je 60 ukrajinskih vojnika. Jedinice grupe Centar uz podršku artiljerije i avijacije odbili su 6 pokušaja napada jurišnih grupa 21. i 42. mehanizovane brigade i 68. ukrajinske brigade. Gubici protivnika su iznosili oko 60 vojnika, a uništena i brojna tehnika, navodi se u saopštenju ruske vojske. Vrećica sa kokainom pronađena nedavno u zapadnom krilu Bijele kuće navodno je pripadala nekom iz okruženja porodice američkog predsjednika Josefa Bidena. Američki mediji navode da su nadležni organi, uprkos tome što je javno objavljeno da je zbog nedostatka fizičkih dokaza istraga o vrećici kokaina zatvorena, iako nije identifikovana osoba koja ju je nosila, bili u stanju da otkriju o kome se radi, te da je u pitanju neko iz orbite porodice Biden. Najmanje 41 migrant poginuo je nakon što se mali brod, koji je splovio iz Tunisa, prevrnuo i potonuo dok je plovio u sicilijanskom Moreuzu. Tragediju su preživjeli 3 muškarca i jedna žena, koja je spasao brod Rimona, koji ih je prebacio na patrolni čamac italijanske obalske straže. Preživjeli migranti su porijeklom iz Centralne Afrike. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam ugodnu noć.